Crkve u Dragačevu predstavljaju značajne spomenike kulture. Ne zna se gde su se u srednjem veku nalazile širom današnjeg Dragačeva srpske bogomolje, crkve i manastiri. Stare crkve nalazile su se na današnjim crkvinama, rasutim širom Dragačeva, oko kojih se pletu legende. I to su sveta mesta, pored kojih su se na dan obetina zaustavljale krstonoše i pevale molitve. Nema sačuvane crkve u Dragačevu iz perioda pre prvog srpskog ustanka. U vreme ustanka i posle 1815. godine počinje obnavljanje starih i podizanje novih bogomolja. Takođe, crkve u Goračićima, Tijanju, Guči, Kaoni, Kotraži i Viči će postati trajni spomenici kulture. Središte Dragačevskog sreza još od Karađorđevog vremena bilo je u selu Tijanje, 8 km od Guče. Gučom i danas kruži anegdota kako su pripadnici familija Protić i Broćić ukrali sreski pečat iz Tijanja i preneli ga u Guču, čime je na simboličan način najpre neformalno prebačeno sedište sreza, a kasnije je ta odluka doneta i zvanično. Crkva u Tijanju nalazi se pored puta Guča-Čačak na levoj obali Tijanske reke, a posvećena je svetom velikomučeniku Prokopiju. Hram je u osnovi jednobrodna građevina sa polukružnom apsidom i kasnije pridodatim tornjem zvonikom. Zapis na južnoj fasadi crkve svedoči da je ona sazidana 1810. godine, kao i to da je njen ktitor Josif Milovanović. Prvobitni ikonostas oštećen je prilikom gušenja prvog srpskog ustanka 1813. godine. Ikonopisac Janko Mihajlović Moler 3 godine kasnije radi novi ikonostas, čiji se delimično očuvani delovi nalaze u riznici Narodnog muzeja u Čačku. Sadašnji ikonostas delo je Ivana Meljnikova, slikara iz Bitolja iz 1938. U crkvi se čuva krstionica od kamena za koju nije poznato kada je urađena, kao i srebrni ručni krst na čijem se licu nalazi predstava Raspeća Hristovog, a na naličju Bogorodica sa Hristom u naručju.